Medresa Džemaludin Čaušević bila je domaćin 17. kantonalnog takmičenja učenika srednjih škola u znanju iz matematike. Enes Ljubijankić, direktor medrese. Konkretno znači da smo, hvala Bogu, u ovim ranijim slučajevima se pokazali kao dobri domaćini. Ja vjerujem, ako Bog da će biti tako i u buduće, jer kako mi to imamo običaj reći, medresa je krajiška medresa i svi koji su dobronamjerni su uvijek ovdje dobro došli. Meni je drago da je i ovako masovno takmičenje učenika iz svih naših srednjih škola, što je izuzetno veliki odziv i vjerujem, ako Bog da je i veliki kvalitet, odnosno da su ta djeca jako dobri takmičari. Pitanja i zadatke za takmičenje u okviru smotre sposobnosti znanja, stvaralaštva i sporta priprema Pedagoški zavod Unsko-Sanskog kantona, a s njima nisu poznati profesori, kaže profesor Asim Trgić. Ovo je 17. takmičenje iz matematike, a inače je to 19. takmičenje općenito iz svih sposobnosti znanja i umjeća učenika. Znači, to je tradicionalno veliko, dugotrajno takmičenje, još započeto kad je u toku rata. Prilikom sastavljanja samih zadataka mora biti strogo tajno i malo i da ima određeni nivo i tu je odgovornost zavoda. Govoreći o organizaciji ovog takmičenja, profesor Trgić je među ostalim istakao. Ima čitav niz ovih radnji koje treba odraditi, nije samo donijeti zadatke i da budu takmičenja. Evo, vi ste vidjeli, tu ima oko 200 učesnika, oko 50-ak po razredu. I to je trebalo sve prihvatiti danas i sigurno 50-ak nastavnika. Tako da sam zaista ispred zavoda izuzetno zahvalni medresi. Među učenicima prvih razreda najbolji su bili Haris Kudić, učenik gimnazije iz Velike Kladuše, Mirema Sarajlija, učenica Cazinske medrese i Šejla Jusić, učenica gimnazije iz Bosanske Krupe. U takmičenju učenika drugih razreda u znanju iz matematike, Cazinske gimnazijalke Samra Čatoković i Irma Melunović osvojile su prvo i treće mjesto, dok je drugo mjesto zauzela Dženita Fazlić, učenica Unsko-Sanskog koledža. Najbolje rezultate u kategoriji trećih razreda ostvarili su učenici Unsko-Sanskog koledža Medina Čolić i Selver Sadiković, koji dijele prvo mjesto. Drugo dijele Adnan Kličić, također učenik Unsko-Sanskog koledža, i Ajla Topić, učenica prve srednje škole Cazin. Treće mjesto je osvojio Amar Bapić, učenik gimnazije iz Bosanske Krupe. Četvrto Elda Midžić, učenica gimnazije iz Bihaća. Peto Jasmin Mehulić, učenik Cazinske gimnazije, a šesto Aldijana Čehajić, učenica Cazinske druge srednje škole. Tako će na federalnom takmičenju Unsko-Sanski kanton predstavljati čak 8 učenika trećih razreda, među kojima su 3 učenika cazinskih srednjih škola. Na kantonalnom takmičenju iz matematike među maturantima najbolje su bile učenice Unsko-Sanskog koledža Amela Veladžić i Šeherzada Šahinović, koje dijele prvo mjesto. Drugo mjesto je osvojio Daniel Ferizović, učenik Mješovite srednje škole iz Bosanskog Petrovca, dok treće mjesto dijele Azira Čerimović, učenica Velikokladuške, i Sabina Dupanović, učenica Bihaćke gimnazije. Federalno takmičenje iz matematike trebalo bi biti održano do kraja ovog mjeseca, a na njemu će učestvovati 19 srednjoškolaca iz Unsko-Sanskog kantona, među kojima su 3 učenika gimnazije te po 1 učenik medrese i prve i druge srednje škole Cazin.